6 maraka i nije 50 kila. A mi ovdje dobijamo 50 kila između 25 kila koje imamo na jednom sve. Pa sam ja računao da samo na, ne znam, izuzetno radi ne maus, radi solidarnost, oni skupe pare i uplate gore Turci. Akciju koju smo pokrenuli prije malo više od pola mjeseca za pomoć narodu Sirije, koja evo da kažem veoma dobro teče, gdje se dosta ljudi odazvalo, Bosanac-Hercegovaca iz Bosne, ali iz dijaspore, i do ovog momenta skupili smo više od 200 tona brašna. Akcija traje još 15 dana, tačnije do 20. januara, nakon čega se onda pripremaju kamioni kako bi se brašno i još par nekih drugih stvari koje smo dobili isporučili na granicu Sirije i Turske. Svo brašno.